Poštovani gledaoci, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Danas je održana 40. sednica Skupštine opštine Stara Pazova na kojoj je jednoglasno usvojen predlog odborničkih grupa za donošenje rešenja o imenovanju opštinske izborne komisije. Na početku ovog zasedanja predsedavajući Radoje Blagojević obavestio odbornike u Skupštini o novoj odborničkoj grupi DS-DSS. Nakon konsultacija odborničke grupe izvestile su predsednika Skupštine Radoja Blagojevića da opštinska izborna komisija treba da broji 12 članova u stalnom sastavu i to u odnosu 6-2-2-2. Šest članova opštinske izborne komisije predložila je odbornička grupa Pokrenimo Srbiju Tomislav Nikolić. Za članove su predloženi Siniša Delić, za njegovog zamenika Renata Radanović-Kudić, zatim Branislav Čobanović, za njegovog zamenika Nikola Milaš, Sanja Grbić, za zamenika Srbislav Knežević, Branka Stanojević, za zamenika Olivera Antić, Danica Grebović, a za zamenika Gordana Marjanović. Odbornička grupa Socijalistička partija Srbije i Jedinstvena Srbija predložila je sljedeće članove i njihove zamenike: Slavojka Đuričin član, Vanja Marčetić zamenik člana, Nikolina Brdar Vorkapić član i Goran Milanović kao zamenik člana. Odbornička grupa Socijaldemokratska stranka Pazovački pokret predložila je Tatjanu Stojanović i Dejana Vranića kao članove i Nenada Ostojića i Gorana Radosavljevića kao zamenike, dok je odbornička grupa DS-DSS predložila kao članove Radosava Grozića i Slavicu Obradović, a za zamenike Miloša Garića i Ivana Kolića. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 57-godišnjeg ZB zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršio krivično delo nasilja u porodici. On se tereti da je u porodičnoj kući verbalno i fizički napao suprugu i naneo joj telesne povrede. Nakon saslušanja u osnovnom javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici, osumnjičenom je određen pritvor do 30 dana. Poslanici Skupštine Srbije izglasali su zakon o sistemu plata zaposlenih u javnom sektoru. Zakon o sistemu plata zaposlenih u javnom sektoru obuhvata oko 500.000 građana kojima je država poslodavac, a predviđa da se sve zarade obračunavaju na osnovu istih elemenata, iste osnovice i jedinstvene matrice raspona koeficijenata kako bi se ostvario princip jednaka plata za jednak rad. U utorak 1. marta u mestu Golubinci zbog elektromontažnih radova struje neće imati ulica Zore Avakumović i Sportska ulica od 9 do 13 časova. Miškone Plastik firma sa dugogodišnjom tradicijom proizvodi široku lepezu proizvoda od plastike, bavi se i izradom alata, a preko 50% proizvoda plasma nalazi na inostranim tržištima. Odlikuje je godišnji rast proizvodnje od 10-12%, a direktor Miroslav Radišić Miško kaže da je evidentan nedostatak kvalitetnih majstora i da je sve prisutniji problem naplate kako od domaćih, tako i od inostranih kupaca. Firma posluje na preko 4000 kvadrata, ne planira otvaranje maloprodajnih objekata jer bi ugrozila svoje velike kupce, a jedini je proizvođač Ratan plastike u ovom delu Balkana. U prepunoj crkvi prenos moštiju Svetog oca Nikolaja u Starim Banovcima sinoć je održan humanitarni koncert duhovne muzike za pomoć Ivani Đorđević. Ova devetogodišnja devojčica se bori sa ozbiljnim zdravstvenim problemom zbog kojeg joj je ugrožen vid, a potreban joj je novac za lečenje u Sjedinjenim Američkim Državama. Na koncertu su učestvovali Crkveno pjevačko društvo Ostrog iz Novih Banovaca, hor Sveti Vladika Nikola iz Nove Pazove, srpski pravoslavni pojci iz hrama Svetog Save u Beogradu, istaknuti guslari Marko Šćepanović i Batrić Kanović i mladi Vukosav Talijan. Do sada je ukupno sakupljeno 30.000 dolara, dok za operaciju koja se očekuje u martu treba 90.000. Slovačko pozorište VHV Scena u Staroj Pazovi izvelo je još jednu uspešnu premijeru u sezoni 2015-2016. Nakon koreo drame Ad Infinitum usledila je jedna od najpoznatijih i svakako najomiljenijih crnohumornih komedija svih vremena, Maratonci trče počasni krug, kultno delo velikog pisca Dušana Kovačevića. Reditelj Aleksandar Bako sa dobrom glumačkom podelom obnovio je ovu predstavu nakon više od decenije, kada su se na scenu vratili i poznati glumci Štefan Kiš i Zlatko Fabri i zajedno sa Zdenkom Kožikom, Jankom Šarkezijem, Vladimirom Veršom, Igorom Pisklom izazvali buru aplauza u prepunoj pozorišnoj sali.
U organizaciji Odbojkaškog saveza Srbije danas je održana jedinstvena manifestacija Dan više za odbojku. Odbojka se istovremeno igrala u oko 200 klubova u našoj zemlji, kao i u mnogim gradovima i državama Evrope, sa ciljem da se afirmiše i populariše odbojkaški sport. U ovu akciju su se uključili klubovi i škole i na teritoriji Staropazovačke opštine, a u Staroj Pazovi odbojka se igrala u hali u ulici Branka Radičevića i u hali Park. Ovu jedinstvenu sportsku manifestaciju podržali su Ministarstvo za sport i omladinu Vlade Srbije, Sportski savez Srbije i Savez za školski sport. Juče su odigrane utakmice četvrtfinala Kupa Srema. U Staroj Pazovi omladinac iz Novih Banovaca savladao jedinstvo sa 2:0 i u polufinalu će igrati u sredu na svom terenu protiv Budućnosti i Salaša Noćajskog, koji je u Šidu pobedio Radnički sa 1:0. Dunav iz Starih Banovaca izgubio od Hajduka u Beški sa 4:1 i u sredu će igrati kod kuće protiv Radničkog i Sremske Mitrovice, koji je kao gost savladao Kupinovo sa 4:3 na penale. U regularnom toku bilo je 0:0. Utakmice polufinala će početi u 14:30, a finale će se igrati u nedjelju 6. marta. U velikom derbiju 19. kola druge muške lige, košarkaši Dunava i Starih Banovaca poraženi su u Belegišu od Dinamika iz Beograda sa 81-67, koji je na prvom mestu, sada ima 34 boda, dok je Dunav drugi sa bodom manje. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove revanširale su se Vizuri za nedavni poraz u finalu Kupa Srbije, pošto su ih na Novom Beogradu u derbiju 17. kola Viner Štediša Super lige pobedile sa 3:1. Jedinstvo je kolo pre kraja prvenstva pred play-off treće na tabeli sa 36 bodova, a Vizura je druga sa 37 bodova. Vreme će sutra biti umereno toplo. Prepodne pretežno sunčano, posle podne na oblačenje uz uslove za kratkotrajnu kišu i pljuskove. Slab do umeren jugozapadni vetar biće u toku dana u skretanju na severozapadni. Minimalna temperatura 7, a najviša dnevna 14 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.